velika čast i zadovoljstvo što su danas u zvaničnom posjeti došli naši prijatelji iz Andrijevice i zaista posebno želim još jednom da istaknem zahvalnost svima njima koji su zaista oni u periodu, prethodnom periodu i svih ovih dešavanja ovdje u Budvi izrazili veliku podršku i dijelili sa nama i dobro i zlo. To je nešto što će ostati uvijek zapamćeno i zaista procijenili smo da treba da sarađujemo, da što češće se posjećujemo i da pravimo jedne zajedničke projekte koji su zaista, kao što je rekao potpredsjednik Raketić, velik broj ljudi sa sjevera i konkretno iz Andrijevice ovdje u Budvi. Mislim da je sjever potencijal i zaista posmatrajući i putujući po sjeveru često sam pitao ljude zbog čega vi dolazite na more. Meni je sjever velik potencijal i niđe nisam ni sve u državnom okruženju da je jug bogatio sjever. Očito da je ovdje na jugu postalo, cijeneći sva ova dešanja i ove globalne probleme, postalo je neusko, ali prosto neprofitabilno i mislim da je kroz u narednom periodu postoji jedna realna mogućnost, potreba i obaveza svih nas koji smo ovdje ispred građana da radimo o njihovom interesu. A njihov interes je da otprilike moramo da se mijenjamo i da taj agrarni turizam, razvoj sela i proizvodnja zdrave hrane neće i budućnost, a i jedina mogućnost za nova radna mjesta. Ja zaista i lično se bavim sa tim stvarima i mislim da je to jedna mogućnost za jednu saradnju i još jednom želim da se zahvalim na ovoj ovako posjeti prijateljskoj, bratskoj. Budva je otvorena sa svim svojim kapacitetima da razmjenjujemo iskustva i kada je u pitanju ljetni turizam, a i kada je u pitanju i zimski turizam i sve ono što sjever nudi, konkretno i Andrijevica i kompletno Vasojevići. Tako da mi je drago i mislim da su prvi sastanci i mislim da ćemo mi u narednom periodu puno toga uraditi. Ostalo, to je naša i obaveza, kažem, i nadam se na uspješnoj saradnji.